Fudbaleri Tutina su u subotu na svom terenu savladali Jošanicu iz Novog Pazara rezultatom 2:1. Golove su postigli Aleksandar Popović i Ifet Đakovac. U derbiju četvrtog kola Srpske lige Zapad pred oko 1000 domaćih navijača Tutin je fantastičnom igrom savladao Jošanicu iz Novog Pazara rezultatom 2:1. Domaćin je krenuo ofanzivno i brzim dodavanjima lopte uspeo da ostvari prednost od 2:0 i to golovima Aleksandra Popovića u 21. minutu, a zatim i golom Ifeta Đakovca u 35. A konačni rezultat i jedini gol za goste postigao je Sead Hadžibulić u 78. minutu. Hadžibulić je u posljednjem minutu poluvremena propustio da realizuje 11-terac za novopazarskog srpskoligaša. Prema rečima trenera Tutina, ovo je bila veoma dobra utakmica, te da su fudbaleri oba kluba pokazali da imaju kvalitet i da su pružili dobru partiju. Pa dobro, jedna zaista kvalitetna takmičarska utakmica. Možemo biti zadovoljni svi danas akteri na terenu i mislim da su ljudi na tribinama uživali jer su zaista imali šta da vide. Mnogo dobrog fudbala, duela, golova, jedne dobre utakmice s obe strane. Iskoristio bih priliku da čestitam mojim momcima na jednoj zaista izvanrednoj utakmici, takođe i moje bivšoj ekipi Jošanice na zaista jednoj fer i korektnoj igri. Što se tiče same utakmice, dobro smo otvorili utakmicu, međutim Jošanica je imala situacije iz penala da se vrati, to je Hadžibulić na našu sreću promašio, tako da u drugom poluvremenu oni su krenuli malo što se očekuje od ekipe koja gubi 2:0, malo više su karte otvorili, krenuli su na sve ili ništa. Mi nismo uspjeli to da kaznimo sa Đokićem kod tog svog zicera za 3:0, tako da posle kako to biva, posle promašaja dođe neka kazna, međutim uspjeli smo da privedemo takmicu u kraju u našu korist i eto, na kraju krajeva najbitnije su 3 boda i baš onako jedna danas prava fudbalska predstava ovde u Tutinu.